gospodar na osnovu privatnog pedijatra koji je otišao tamo. Morali smo nečim kompenzovati da preživimo i da pružimo uslugu za 12.450 stanovnika koji bi bilo registrovano u Domu zdravlja Šemac 2019. godine. Ali isto tako imamo obavezu da za preostalih 10.000 vodimo računa i da obezbijemo zdravstvenu zaštitu 365 dana ove godine. Da li je pitanje odmazda? Ovo je žestoka uvreda. Ja to tako shvatam. Jer mi smo prije svega zdravstveni radnici koji su Hipokratovom zakletvom obavezali da ne postoji vjerska, bilo koja druga razlika prema pružanju pacijenata. Prava pacijenta, nesporna, ali ne pravi se razlika između prava i obaveza. Pacijent nema samo prava, ima i obaveza. Obaveze, nažalost, ne propisujemo samo mi. Naše bajno ministarstvo koje je akcionim planom predvidilo da sanira ovaj ambisu koji srljamo, je predvidilo i dala sva prava pacijenta, a nije malim slovima napisao šta su i obaveze. Pogotovo fond koji treba to finansijski da isprati. Pa je došlo povećanje, na medijima je bilo do ludila najavljivano povećanje vrijednosti cijene rada sa 135 na 145 maraka. Evo, danas je 9. i 8. februar, više ne znam. Ministarstvo zdravlja, vlada Republike Srpske, ni fond nije ni jednu marku predvidio da kompenzuje tu razliku. Pa vi mislite da mi imamo toliko na stanju da možemo to da kompenzujemo? Ovo su realne stvari. Lako je mahati pravima po televizijskim programima i javnim medijima, a kako ne obezbijedite to za funkcionisanje? Pa dobar domaćin ako hoće nešto da kupi auto, valjda prvo zatvori finansijsku konstrukciju pa tek onda kupuje auto. Jer mi treba da dižemo kredite da kompenzujemo odluke vlade. Pa to smo uradili 2008. godine. Vlada je bila garant 60 miliona i utovarila su nam 400.000 obaveza. Potvrdi, Dragane, da je to tako. 400.000 obaveza koje tvoj prethodnik mora da potpiše. I to je jedan od dugovanja koje smo mi naslijedili. Potvrda smrti. Jasno je precizirano i navedeno pravilnikom utvrđenja smrti. Nisam ga ja donio. Mi smo samo čitali članove. I jasno stoji tamo da se smrt utvrđuje u zdravstvenoj ustanovi ili van zdravstvene ustanovi. Za ono što je van zdravstvene ustanove, opština je dužna da imenuje mrtvozorničku službu. Za ono što je u zdravstvene ustanove, vrši mrtvozorstvo onaj koji je mrtvozornik u zdravstvene ustanove. Mi nemamo internom odlukom navedeno ko je mrtvozornik u Domu zdravlja Šamac, jer nismo do sad imali ni potrebu da navodimo, jer smo imali sve mrtvozornike zapravo iz Doma zdravlja Šamac. Opština svake godine, u decembru mjesecu, traži zahtjev da imenujemo, to jeste da predložimo ljekare koji će obavljati ovaj posao. I mi smo to svake godine radili. U čemu je razlika ove godine? Pa zato što gospodin Miličić ne radi više kod nas, pa ga ne možemo ni kandidovati. Onog trenutka kada je napustio naš ustav, ja sam uputio dopis Skupštine opštine da ga razriješi toga, zato što po zakon više nije predloženo od strane nas. Neka ga predloži neka druga zdravstvena kuća, ja nemam ništa protiv da obavlja taj posao. Za konkretnog pacijenta da ga ne imenem preko medija, pošto se ovo snima, da zaštitim privatnost. Dom zdravlja, to jeste ekipa hitne medicinske pomoći, ustanovila smrti, sasvim je logično da onda i mrtvozornik iz te kuće izvrši u mrtvozorstvo i ja sam ga izvršio. To jeste, mi smo ga izvršili, da budem precizniji. A isto je tako predviđeno da ako lica nema osiguranja, da se ta ista usluga naplaćuje. Ovo nije otimanje i nezarađivanje na mrtvim ljudima. Ovo je posljedica neke odluke i nekih članova koje je neko drugi propisao, a mi kao javno ustanovo odgovorno moramo da sprovodimo. O iznosu i vrijednostima i tako dalje, ko što sam čuo tračeve sa strane, možemo da diskutujemo oko toga. Ako ste zainteresovani, ja ću to ići. I na kraju... Gospodine Marinković, ja vodim ovu sjednicu, ne možete vi... Pa sačekajte minutu da završi direktor i... Da. I još ću reći na kraju, da ne dužim. Zaista mi je žao što imam kratko vremena, ali ako imam pravo, ja ću uputiti pismeni zahtjev za održavanje posebne sjednice. Što se tiče kadrova... Uputite, pa ćemo razmatrati. Kadrovi su, mogu vam brojčano reći, 86 zaposlenih je bilo 2010. godine, ove godine 74. Mislim da sam dovoljno rekao ovim brojkama. Zahvaljujem. Hvala, direktor. Ima li još prijavni za diskusiju? Ako nema, zaključujem sjednicu.